Hoće šal staviti. Šal, treba šal držati rukom. Jel ideš i ti? A? Aj, digli sad tako šal. Drži, ovako uzmi ga ovdje. Digli ga visoko. Nisam htio najaviti, pravo kažem, jel ne ideš, ma te mogu da ti imam ovu. Jel ideš sam? Ja sam mislio rekići, sigurno si, a nešto sad. Ja sve kontrola, ovaj ne, ja sam. Evo, Stojan Janjetović ispred udruženja navijača Grobari Prijedor. Ovom prilikom želim da se zahvalim gradskoj upravi i fudbalskom klubu Partizan koji su nam omogućili da odvedemo 50 Mališana na fudbalsku utakmicu Lige konferencija sa Santa Clarom. Naši domaćini fudbalski klub Partizan su se pobrinuli da danas obiđemo i trofejnu salu, stadion Partizana i obezbijedili su potrebno sve za naše Mališane. U pratnji ide 10 odraslih članova udruženja navijača Grobari Prijedor. Ovo je naša druga aktivnost jer smo i prije 2 godine pratili utakmicu sa AZ Alkmarom kada je bila zabrana prisustva starijih posjetilaca. Hvala, živio. Sresno. Za nas. Kec, čisti. Slobodno recite. Imate ovdje sokova, vode, šta god vam treba. Eto. Ajde poslije putit ćemo se dogovarati da krenemo, već kasnimo. Evo, može. Ćao.